Grom ga je udario juče, on je preminuo danas u bolnici u Prištini. Muškarac kog je u Srbici pogodio grom preminuo je danas u Univerzitetskom kliničkom centru Kosova, prenosi Koha. Njega je grom udario juče u selu Lauša kod Srbice, nakon čega je prebačen u klinički centar u Prištini. Načelnik klinike za intenzivnu negu potvrdio je za Kohu da je pacijent preminuo jutros.